U prostorijama Crvenog krsta u Petrovcu na Mlavi danas je održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. 20 davalaca je došlo, imamo vremena još do 14 časova, nadamo se da će da ispunimo onaj predviđeni broj od 30 davalaca da se javi, pa sad koliko može njih da da u zavisnosti od zdravstvenog stanja. Sljedeća akcija je 16. mart, bit će u srednjoj školi Mladost, isto će doći autobus, moći će da daju i učenici i građani, pa pozivam sve naše sugrađane da 16. koji mogu da dođu i u srednjoj školi daju krv. Pa da bi davalac mogao da da krv, treba da ima 18 godina, da je punoletan, da nije pod terapijom i da se osjeća zdravo. Kad dođe, on popunjava upitnik, nakon popunjenog upitnika ide na pregled, opšti pregled kod lekara i ako su zadovoljeni svi uslovi, onda tek može da da krv. A u ovom trenutku su sve krvne grupe deficitarne, pogotovo sa RH negativnim faktorom, to je nula negativna, A negativna i AB negativna. Na današnjoj akciji 30 davalaca se prijavilo da da krv, a od njih 24 je dalo krv. Dobro je jer se vrši regeneracija krvi, a zna se, naučno je dokazano da žene žive više od muškaraca, 7 godina u prosjeku, zato što zbog ciklusa. I dakle svaki koji je zdrav, koji se osjeća zdravim, trebalo bi da pokuša da da krv, pa na lekaru je da proceni da li on ispunjava uslove ili ne. Crveni krst Srbije je otvorio namenski račun za prikupljanje novca za pomoć ugroženom stanovništvu Ukrajine. Svima vama je poznata kakva je situacija sa ratom u Ukrajini. Očekuje se da i u našem ovamo okruženju dođu izbjeglice. Crveni krst Srbije je otvorio namenski žiro račun za donaciju sredstava, pa stoga molim sve naše privrednike, sugrađane, kogod može da pomogne da izdvoji određena sredstva i da uplati na pomenuti žiro račun Crvenog krsta Srbije koji ide i preko sredstava informisanja. Tako da ajde da pokažemo našu humanost i da pomognemo onima kojima je pomoć potrebna.